Besplatna pravna pomoć je ona pomoć koju stručni ljudi, pravnici, treba da pruže i onoj kategoriji stanovništva koja nije u mogućnosti da za tu pomoć plati. Upravo siromašni ljudi često trpe nasilje u porodici, deci je potrebna zaštita iz oblasti prava deteta, ti ljudi se pojavljuju kao korisnici svih vidova usluga, za njih važi predpostavka nevinosti i vrlo često su tuženi. Država do jučerašnjeg dana nije prepoznala intenciju i potrebu da Ustavom garantovano ljudsko pravo zaštiti stoji u saopštenju Srpskog pokreta dveri. Međutim, dodaje se, pravnu pomoć koju neće plaćati od 1. oktobra moći će da dobiju korisnici novčane, socijalne pomoći ili dečijeg dodatka, kao i oni koji to nisu, ali bi zbog finansiranja i sobstvenog džepa vidno siromašili. Ovo pravo imaće i pripadnici osetljivih grupa, deca o čijem se pravu, obavezi ili interesu odlučuje pred sudom ili drugim organom, žrtve nasilja u porodici, osobe koje traže azil, izbežnosti. Lice, lica pod subsidijernom zaštitom, interno raseljeni, osobe sa invaliditetom, oni koji ostvaraju zaštitu od torture i nečovečnog postupanja ili trgovine ljudima. Građanin se prvo obraća organu uprave u jedinici lokalne samouprave. Ovlašćeni službenik razmatra njegov zahtev i upućuje ga na registrovanog pružalca besplatne pravne pomoći. Troškovi postupka i usluge pružalca pomoći bit će finansirane iz Republičkog i budžeta lokalnih samouprava kao i iz projektnog finansiranja i donacija.